Veliki pozdrav poštovani gledaoci, naredne minute u emisiji Na domaćem terenu posvetit ćemo boksu, pričat ćemo tačnije o mladom bokserskom klubu iz Nikšića. Žarko Mijatović je u pitanju, 2013. godine je osnovan. Mi smo tim povodom i pozvali šefa stručnog štaba u goste, gospodina Boška Draškovića. Boško, dobar dan i dobrodošli u emisiju Na domaćem terenu. Dobar dan, bolje vas našao. Kao što sam kazao, 2013. godine klub postoji, ali tek od nedavno ste stekli i neke, ovako da kažemo, dobre uslove za rad, tačnije sala u Kličevu je odlično opremljena, tako da ste se i tamo preselili. Bokserski klub Žarko Mijatović je osnovan 2013. godine. Boks, inače u Nikšiću, boks sport koji u tom gradu ima i decenijsku tradiciju, već 13 godina nema adekvatne uslove za rad. Bokserski klub Sutjeska iz Nikšića, koji je iznedrio mnogo šampiona, čiji je Žarko Mijatović bio dugogodišnji trener, odavno nema svoje adekvatne prostorije za rad, a u periodu tom, kad imamo taj hendikep sa prostorijama, boks u Nikšiću iznedrio dva olimpijica, mene i Milorada Gajevića, i posticali smo zapažene rezultate. Međutim, evo, u saradnji sa CrossFit klubom Spartanac u Kličevi smo opremili prostorije za adekvatno bavljanje boksom i krenuli smo sa radom. Dobio sam ideju da, kada sam odlučio da pokrenem školu boksa u Nikšiću, da klub nazovem po legendarnom nikšićkom treneru Žarku Mijatoviću, od kojeg, eto, svi bokseri potičemo. On je bio veliki entuzijasta, uspješan trener, pa na neki način htio sam sa sebi i svima nama koji ćemo raditi kao treneri u ovom klubu da dam zadatak da na neki način ga adekvatno nasledimo, a sigurno da neće biti lako. Eto, kazali ste da je upravo Žarko Mijatović bio veliki entuzijasta, kasnije je boks u Nikšiću također počivao na entuzijazmu velikog broja ljubitelja tog sporta, a sada ste napokon stekli dobre uslove da se to podigne na neki veći nivo i sigurno da se iznjedre i neki novi šampioni iz Nikšića. Pa da, taj rad pokojnog Žarka Mijatovića je prepoznatljiv. On je taj boks skoro 50 godina držao u tom gradu. Iznjedrio je veliki broj šampiona. Takođe i Milan Drinčić je dugogodišnji trener i on i Žaro su sarađivali decenijama i stvarali boksere. Međutim, u poslednje vrijeme imamo također rezultate odlične u ovom sportu. Ratko Drašković je postizao vrhunske rezultate, Milorad Gajević, osvajač evropske medalje, učesnik olimpijskih igara, nosio sam mnogo trofeja, ja sam bio šampion Mediterana, učesnik olimpijskih igara, osvojio sam mnoge trofeje. Znači, taj neki kontinuitet postoji, ali masovnost ovog sporta u našem gradu nije zapažena upravo zbog nedostatka adekvatnih uslova. Eto, mi smo na neki način grizli i postizali rezultate, ali nadamo se da sigurno će te rezultate koje smo postizali teško biti ponoviti, ali želimo da taj sport u ovom gradu postoji. Došli smo do adekvatnih prostorija tako što smo u saradnji sa CrossFitom Spartanac opremili prostorije u Kličevo. Sada su to adekvatni uslovi za rad. Znači, može svu prateću opremu adekvatno da se djeca, polaznici bave ovim sportom. CrossFit je inače sport i način vježbanja koji je adekvatan za sve borilačke sportove. Tako da nam i to ide u prilog. Moram naglasiti da porodice čije su prostorije, to koje smo mi opremili i Popović, su više nego domaćinski nam izašli u susret i svojim nekim dijelom te prostorije pomogli da se opreme. I mi smo im na to i zahvalni. Sada je ostalo na nama da mi radimo kako treba i da odziv mladih bude što veći. Pored vas u stručnom štabu je i vaš otac Ratko. Eto, ta tradicija se nastavlja sa koljena na koljeno. Pa da, sve to smo ja i on pokrenuli. Imamo veliko iskustvo zajedno, imamo 50 godina boksovanja zajedno i sigurno da mladima koji dođu u naš klub neće hvaliti
tog stručnog rada, ali naše prostorije, pošto su sada jedine u našom gradu adekvatne, imamo svu prateću opremu, džakove, sve rekvizite koje prave borilačke sportove, čak i ring smo napravili. Svim i drugim klubovima u našem gradu, kažem u Crnoj Gori, su vrata naših prostorija širom otvorena. Svi bokseri koji su se i do sada na bilo kakav način bavili boksom u našem gradu, vrata su širom otvorena, da dođu sa svojim trenerima, da izmjenjujemo iskustva, da ti momci imaju i sparing partnere, da svi zajedno na neki način se potrudimo da tradicija ovom sportu u gradu našem opstane. Malo da priču skrenemo i na licenciranje trenera. Eto, vi ste šef stručnog štaba u Crnoj Gori. Ne postoji veliki broj trenera, pogotovo za boks. Pa da, amaterska bokska asocijacija uvela je i svoja pravila za trenere od skoro. Znači, svi treneri koji žele da se bave tim poslom na međunarodnim mečovima moraju da polože za zvijezdice. Selektor Dragan Đurčković ima 3 zvijezdice i tako da on može da nastupi na velikim takmičenjima, ali kao trener pomoćni potrebna je najmanje 1 zvijezdica. Za te zvijezdice se polaže na međunarodnim seminarima. Ja od skoro imam tu 1 zvijezdicu, tako da mu mogu pomagati na svim tim mečevima. Naredne godine, u ovoj godini, Boksarski savez Crne Gore će organizovati seminar gdje će svi naši treneri moći da polažu za takozvane te AIB-ine zvijezdice, na kojima će predavač biti najvjerovatnije bugarski selektor. Ipak mislim da to licenciranje je neophodno, jer boks je jedna teška i plemenita vještina, tako je nazivaju, koja je izuzetno teška, i sigurno da strategiji svaki trener treba da posjeduje to neko znanje kako bi vodio svu tu djecu i boksere na tako jakim priredbama, takmičenjima. Tako da su te zvijezdice ipak, mislim, neophodne. Upravo to znanje je jako važno. Sigurno da ćete vi i vaš otac Ratko to prenijeti djeci. Na koliko ima polaznika trenutno? Pa trenutno imamo 20-tak polaznika. Ima tu talentovane djece. Mogu reći da sam iznenađen tim prvim mjesecom koji smo odradili, koliko jednostavno Nikšić ima talenta za borilačke sportove. Ima tu, iznenađen sam neki način kakav je taj poziv, i pretežno ranije boksom su se bavila djeca sa ulice ili i oni koji nisu bili za neke druge sportove. Dobro je da postoji ovaj sport u gradu opet, možemo, koji će maknuti djecu s ulice, gdje će priraštaj djece se baviti sportom. Ali ranije se pretežno djeca bavila, to bili su djeca s ulice, sada u našem klubu ima i dosta odlikaša, što mi raduje, jer ta neka svijest o ovom sportu se poboljšava, jer inače danas u svijetu ovog sporta imate šampione koji su i doktori nauka, uspješni ljudi na svim granama, jer da bi se adekvatno bavili ovim sportom morate nekako šire da gledate na život, stvari, sport, i da budete njemu posvećeni. Da kažemo i da ste jako mlad ušli u ove trenerske vode. Šta vas je privuklo to? Prije svega ljubav prema sportu, to pretpostavljam. Mlad sam ušao i takmičarski dio bavljenja boksom. Sa 12 godina imao sam prve mečeve, imam veliko iskustvo iza sebe, učešće na olimpijskim igrama, na mediteranskim, na 5 evropskih i svjetskih prvenstava. Osvajačam sam mnogo brojnih turnira na neki način, i kao takmičar dugogodišnji Nikšića pomagao sam svoj toj djeci da uđu u ovaj sport, i ja kao takmičar trenirajući, jer imao sam hendikep da nemam trenera u prostorijama u kakvim smo takvim radili, pomagao sam i vidim da imam osjećaj da prenesem to neko znanje na tu djecu. I naravno, ne želim samo da se, nije moj cilj da se bavim ovom sportom kao takmičar, jednostavno mislim da
i smatram da to neko znanje, ako se na nekog ne prenosi ono i ne vrijedi. I za kraj razgovora, kažemo, kakva je budućnost sporta boksa u Nikšiću i uopšte u Crnoj Gori? Pa evo, osnov je bio da imamo prostorije da formiramo upravu kluba i da mladi se odazovu našem pozivu da se bave ovim sportom. I u Crnoj Gori masovnost je sve veća, klubovi sve bolje rade. Najveći taj teret dugogodišnjih bavljenja ovim boksom i repstinog dijela je nosio i Bokski savez, ali i Boksarski klub Podgorica na neki način treba da nam bude kako treba da se radi uz Bokski klub Podgorica, dobro radi i Budva. Nadamo se da ćemo mi na pravi način biti uskoro konkurenciji. Boško, veliko vam hvala što ste izdvojili vaše vrijeme da dođete i naravno gostujete u emisiji na domaćem terenu. Nadamo se da će vaš bokserski klub, eto, iako mlad, u nastavku bilježiti odlične rezultate i da će se boks uopšte razvijati u gradu Potrebice. Hvala i vama što se poznali i mi se isto tako nadamo da ćemo biti uspješni u narednom periodu. Poštovani gledalci, eto, bila je to jedna lijepa priča o boksu iz Nikšića. Toliko u ovom izdanju emisije na domaćem terenu. Ostanite i dalje uz program Televizije 777. Dogledajte.